Bližimo se kraju emisije, stoga pretpostavljam da će naše treće javljanje uživo kolegice Almire Šehić u Gračanici biti nešto sažetije. Almira, tvoje minute. Još jedan put tople i srdačne pozdrave upućujemo vam iz Gračanice, koja je oduvijek poznata kao od posla čaršija. Poduzetnički duh razvijen je još od davnina i nije čudo da je Gračanlijama biznis tema broj 1. Ovaj grad dobrih i vrijednih ljudi u svom razvoju užurbano ide naprijed, razbijajući sve prepreke i predrasude. U Gračanici se već 13 godina razvija i sajamski turizam. Ovo je sjedište jednog od najrespektabilnijih sajmova, Grapos Expo. Upravo o ovom sajmu u nastavku razgovaramo sa direktorom sajma, gospodinom Nedžadom Nuhanovićem. Srdačan vam pozdrav. Dobar dan vama i gledalcima radio televizije Tuzlanskog kantona iz prelijepog ambijenta iz Gračanice. Moram vas odmah na početku našeg razgovora upitati, budući da je ostalo još nekih mjesec dana do ovogodišnjeg sajma, kako teku pripreme, jeste li se umorili, da li su već neki detalji spremni i poznati? Upravo smo danas imali sastanak organizacionog odbora gdje smo prilike sumirali dosadašnji dio priprema vezano za organizaciju sajma Grapos Expo. Moram da kažem da grad Gračanica kao organizator i udruženje privrednika grada Gračanice, koji su aktivno uzeli ove godine učešće i zajedno u organizaciju sajma sa gradom Gračancom i firmom koja tehnički uređuje sajam Bombs Expo i vrši sve pripreme. Mislim da ono što je do sad urađeno u ovom kratkom periodu za ovaj 12. po redu sajam poduzetništva i obrta Grapos Expo, koji će biti održan od 20. do 23. septembra, idu u planiranom pravcu i očekujemo izuzetno veliki broj posjetilaca pored onog što smo pripremili od aktivnosti na samom sajmu sa izložbenim prostorom. Moramo reći da je od ove godine lokacija sajma promijenjena. Nalazite se od sada u industrijskoj zoni. Od ove godine, pošto su lokacije koje smo prethodnih godina koristili zauzete, imamo novu lokaciju koja se nalazi u industrijskoj zoni 1, to je prostor iza shopping centra Etna, gdje imamo jako dobar pristup, znači samom sajmu nalazi se, znači, uz magistralnu cestu, tako da će to biti jednostavno i prepoznatljivo i vidljivo za sve učesnike i posjetioce, a sam prostor je na odličnoj lokaciji koja će sigurno doprinijeti i još atraktivnijem sajmu Grapos Expo koji će biti organizovan ove godine. Promijenili ste također i period održavanja sajma sa proljeća, pomjerili ste ga na jesen. Upravo su promjene našle se posle i pandemije koja je bila 2 godine, nije sajam održavan. Promjena termina se desila i zbog same promjene lokacije. Uključeni su, znači, i grad Gračanica koji zajedno sa udruženjem poslodavaca koji su iznašli prostor na kojem će se desiti sama manifestacija, tako da termin je pomjeren na jesen koji će biti od 20. do 23. septembra i ništa ne mislimo da je to loše, čak naša su očekivanja da će to biti i bolji termin od proljetnog termina. Najavili ste također da će na ovogodišnjem sajmu biti predstavljeni novi patenti koji se pripremaju upravo za ovu priliku. Pazite, svake godine smo imali određene novine na samom sajmu i ove godine će biti od samog tehnološkog parka koji je udruženje poslodavaca radi sa srednjoškolskim centrom u Gračanici, gdje će vršiti određene prezentacije na samom štandu udruženja privrednika grada Gračanice, tako da ćemo ovim putem pozvati sve škole da jednostavno pokušaju kolektivno da
pristupe ovom sajmu, da ga posjete, da jednostavno vide i ono što njihovi vršnjaci na samom sajmu budu prikazivali i promociju njihovog rada, jednostavno da i ta zanimanja koja se budu kretala u tom pravcu da budu interesantnija za njih i jednostavno lakše uručivanje u budućem periodu. Sam taj dio firmi iz Gračance koji je ove godine impozantan, znači imat ćemo jednu halu od 2000 kvadratnih metara u brutu, gdje je već sad sa kapacitetom od 80% firmi koji su uglavnom proizvodnog karaktera iz Gračanice, dolaze nam iz metalnog sektora, drvnog sektora, sektor plastike, uslužnih djelatnosti i mislim da će Gračanica sa tom prezentacijom u hali B pokazati otprilike one stvari koje jednostavno ni građani ni određeni poslodavci iz drugih krajeva nisu imali priliku da se upoznaju. Imaće priliku da se upoznaju na ovom sajmu. Pored tih izlagača koji nam dolaze iz Gračanice, imamo iz našeg čitavog kantona, iz Federacije Bosne i Hercegovine, same Bosne i Hercegovine, kao i određeni broj firmi koji nam dolazi iz Hrvatske, Slovenije, Srbije i još nekih evropskih zemalja. Najavili ste da su prijave zainteresovanih firmi otvorene do 1. septembra ili do popune kapaciteta sajma. Da li se još uvijek firme mogu prijaviti ili ste kapacitet taj popunili? Prijave mi očekujemo, mi smo dali rok od 1. septembra kad startamo sa izvođenjem tehničkih radova pripremnih samog sajmišta. Dotad smatramo da svi oni koji se budu prijavili da će imati priliku da zakupe svoj prostor koji budu željeli, a od 1. septembra mislim da će kapaciteti biti svakako popunjeni i da ne očekujemo da ćemo imati posle 1. septembra mogućnosti da još iznajmljujemo određene prostore za nove izlagače. Respektabilan je ovo sajam. Ove godine očekujete da će biti najbogatiji. Također, pratit će ga i bogat kulturno-zabavni program, onako kako smo to i navikli u Gračanici. Pa, kulturno-zabavni program je zadužen BKC, u kojeg mi ne sumnjamo, on će odraditi svoj dio posla, da Gračanca u dane samog sajma ima određene aktivnosti zabavnog karaktera, gdje će jednostavno svi izlagači koji dođu i izvan Gračanice imati priliku da se druže. Ono što očekujemo ove godine je, znači, pored svih naših izlagača i stranih koji budu boravili u Gračanici, da će imati priliku da upoznaju i turističke potencijale grada Gračanice, kao i privredne potencijale sa kojima Gračanica raspolaže i mislim da s onim što posjedujemo u Gračanici možemo biti ponosni i u budućnosti i daljem razvoju koji se bude dešavao i posle sajma očekujemo da sajam donese određene benefite samoj Gračanici, gradu Gračanici. Tako je. Nama ne prosi ništa drugo nego da pozovemo naše gledaoce, ali i predstavnike firmi da uzmu učešće na sajmu, da dožive upravo ovaj ugođaj o kojem ste malo čas i vi govorili. Jer sajmovi su zaista sjajna platforma za rađanje novih poslovnih saradnji i poslovnih ideja. Sajam ove godine, pored izložbenog prostora, će imati naravno i ovaj dio, drugi konferencijski dio koji pripremamo. Za svaki dan će biti sigurno jedna atraktivna tema koja je najaktuelnija iz privrede u tom momentu i mislimo da ćemo jednostavno i na taj način pospješiti kvalitet same manifestacije sajma Grapos Expo. Očekujemo veliki broj posjetilaca i mislim da ćemo opravdati povjerenje grada Gračanice i svih onih koji dođu i posjete naš sajam u terminu od 20. do 23. septembra ove godine. Gospodine Duhanoviću, hvala vam na odvojenom vremenu i na gostovanju. Hvala vama. Ovim mi završavamo naša današnja javljanja iz Gračanice. Nadamo se da ste zaista uživali ovim lijepim, pozitivnim i inspirirajućim pričama.